Ovo, pa ono, 12 miliona megapiksela. Zato, 20 kuna ima. 12 miliona megapiksela. Ješ kola, ješ kula. Tega pade 300 eura na sniženju bio. Koga? 300 eura. Nižo, znaš, pećinar. Sila, sila, 12 miliona. 12 megapiksela. Bolje neka kamerca jebo ti jedno. Pet je sila bolje, a 12 da sam kad sam našao. I tako ostali, že tu on stoji učer, ali igraš. To čašija, bolam čovječ, ej, kuće dugi. Kopra, na jedno čašija, 55. Simo, ne snimaj se, jevamo sve. Krije se, jevamo sve. Maki, česti. Sad ga, sad, ej, kada je kes.